Sposobnosti Vojske Srbije za odbranu od dejstva iz vazdušnog prostora u prethodnom periodu znatno su unapređene nabavkom savremenih radara i njihovom integracijom u sistem za kontrolu i zaštitu vazdušnog prostora Republike Srbije. Po svojim karakteristikama izdvaja se GM400 trodimenzionalni mobilni velikodometni radar, koji je namenjen za otkrivanje širokog spektra ciljeva i uslovima elektronskog ometanja uz minimalno održavanje i visok nivo operativne dostupnosti. U kombinaciji s radarom GM200 stvara kompaktno i višeslojno radarsko polje koje omogućava detekciju svih ciljeva. Pripadnici 126. brigade vazdušnog osmatranja, javljanja i navođenja svakodnevno izvode obuku na ovom savremenom sredstvu radi trenaža i daljeg unapređenja osposobljenosti za realizaciju namenskih zadataka. Obuka se realizuje na radarskim položajima i obuhvata teorijske osnove, uvežbavanje procedura prikupljanja i obrade podataka uz simulaciju različitih scenarija ugrožavanja vazdušnog prostora i praktičan rad na održavanju radarskog sistema. Zahvaljujući naprednim softverskim rešenjima, radar GM400 daje odličnu sliku stanja u vazdušnom prostoru, što se pozitivno odrazilo na mogućnosti jedinica VOIN za osmatranje i kontrolu vazdušnog prostora, navođenje lovačke avijacije i usmeravanje raketnih jedinica za protivvazduhoplovna dejstva. U okviru nabavke radara za Vojsku Srbije, Srbija je nabavila ukupno 22 radara GM iz kompanije Thales, uključujući varijante GM400, GM200, GM60 i GS40. Ovi sistemi su počeli da stižu 2023. godine i raspoređeni su na lokacijama poput Sremske ravnice u blizini Starih Banovaca, oblasti od strateške važnosti. Radar GM400 Alfa koji je Vojska Srbije nabavila iz Francuske značajno povećava operativne sposobnosti u osmatranju vazdušnog prostora sa instrumentalnim dometom osmatranja do 515 km u daljinu. Radar GM400 Alfa svojim dometom od 515 km doseže Istru u Hrvatskoj i Trst u Italiji, veći deo Slovenije, istočnu Austriju, deo Češke, značajan deo Slovačke, celu Mađarsku, deo Ukrajine, veće delove Rumunije, Bugarske, Albanije i Severne Makedonije, kao i deo Severne Grčke. Prvi srpski GM400 Alfa lociran je na radarskom položaju u opštini Stari Banovci, nedaleko od Beograda, koji se koristi već decenijama, odnosno koristila ga je Jugoslovenska narodna armija. Radar je u naoružanju 126. brigade vazdušnog osmatranja, javljanja i navođenja. Francuska kompanija Thales, koja proizvodi radar, navodi da je GM400 Alfa model sa 20% većim dometom od osnovne verzije GM400, ima napredne algoritme s veštačkom inteligencijom i pojačane sposobnosti obrade podataka i sajber odbrane. Radar GM400 je dizajniran da pruži visoke mogućnosti brzog raspoređivanja i preživljavanja posade. GM400 se uklapa u kompaktni kontejner od 6 metara u kompletu sa sistemom za podizanje i može se montirati na kamion i spremiti za rad za manje od 1 sata, a obučena posada i za pola sata. Radarski operatori takođe mogu da koriste mamce postavljene na radaru kako bi se osigurala još veća mogućnost preživljavanja preciznih neprijateljskih vazdušnih udara. Radar je, ako je na kamionskoj šasiji, visoko mobilan i može biti transportovan i avionom ili helikopterom. Najnovija verzija GM400 Alfa predstavljena 2021. godine ima domet od 515 km te detektuje i prati ciljeve putem naprednih algoritama veštačke inteligencije. Operativna funkcionalnost radara je veća od 98,5%. Prosečno vreme rada bez kvarova je duže od 3000 časova.
Godišnje održavanje traje sveukupno 30 časova. GM400 se može koristiti samostalno ili kao uvezani deo mreže za zaštitu vazdušnog prostora. Inače, Groundmaster 400 je francuski 3D osmatrački digitalni radar velikog dometa sa aktivnim faznim antenskim nizom ili AESA, koji radi u S opsegu. Proizvod je kompanije Thales Group.